Prema instrukciji Reisul Uleme Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Huseina Efendije Kavazovića, Bajram namaz će se klanjati u nedjelju 24. maja 2020. godine u svim džamijama u našoj zemlji prema takvimu Islamske zajednice, uz poštivanje svih mjera samozaštite koje su bile na snazi prilikom klanjanja džuma namaza i drugih namaza u džematu. Još jednom pozivamo sve one iz rizičnih skupina da ne prisustvuju namazu, a da se oni koji klanjaju namaz suzdrže od fizičkog kontakta prilikom čestitanja i izbjegnu bilo kakva nepotrebna zadržavanja prilikom napuštanja džamijskih prostora. Tog dana sabah namaz će se obaviti uz prisustvo imama, mujezina i članova džematskog odbora. Vjernike pozivamo da sabah namaz klanjaju u kućama, a da u džamiju dođu 15 minuta prije Bajram namaza. Vjernici su pozvani da se pridržavaju ranijih preporuka Islamske zajednice i nadležnih državnih organa, te da u slučaju kada se džamije popune, namaz obavljaju na prostoru oko džamije i na privremenim musalama, ukoliko to uslovi budu dozvoljavali. Opasnost od koronavirusa još uvijek nije prošla, stoga će džematske aktivnosti i dalje biti redukovane. Situacija se donekle mijenja. Nadamo se svim srcem da, dragi Allah dželešanuhu počasti nas da ova situacija polako se poboljšava i da čim prije mi uspijemo organizirati one naše aktivnosti i ibadete koje smo i inače imali i imamo.